Fudbaleri Spartak Zlatibor Vode pripremni period ocenjuju kao odrađeno dobro i kvalitetno. U potpunosti su spremni za novu fudbalsku sezonu. Igrački kadar nije se puno menjao, što može, a i ne mora da bude prednost u odnosu na druge timove. Prva prepreka ekipi Zorana Milinkovića je ekipa Slobode. Subotički tim Užice putuje s ambicijama da ostvare što povoljniji rezultat. Pa dobro, pripreme kao i svake pripreme su teške, pogotovo što gledate nam malo vremenski uslovi nisu išli u korist, bilo je mnogo toplo, međutim šta je tu je, tako naša sudbina, mislim da su se dobro spremili, pogotovo na Zlatiboru gdje smo i igrali utakmice i opet nadam se da će te pripreme roditi plodom i da ćemo već od subote krenuti da uzimamo bodove i naravno da idemo ka našem cilju, odnosno Evropi. Pa dobro smo se pripremili. Kvalitetno smo radili, vredno na Zlatiboru sa šefom Zoranom Milinkovićem. Napunili smo baterije i željno i sa velikim ushićenjem očekujemo početak, to je start šampionata Srbije. Prvo kolo neugodno, kao što ste rekli, ekipa Slobode. Nadamo se pozitivnom rezultatu, respektujemo ih, ali idemo puni optimizma Užice. I u novoj sezoni cilj kluba je isti, gornji deo tabele, ali i ako se ukaže šansa za nešto više, fudbaleri Spartak Zlatibor Vode pokušaće da se domognu da izbore plasman koji bi ih odveo u Evropu. Igrači napominju da sezona neće biti laka, jer svi klubovi žele da se i ove godine pokažu u što boljem svetlu. Mislim da smo svi koncentrisani i spremni da uđemo i da napravimo dobar rezultat iz te utakmice. Bez obzira koliko je to prvo kolo teško i uvijek je nepoznanica i uvijek su ekipe menjaju sastave toku letnjeg prelaznog roka, ali opet nadam se najboljim i da ćemo uspjeti se vratiti sa dobrim rezultatom. Respektujemo ekipu Slobode, ne plašimo se njih, imamo svoje ambicije, svoje ciljeve, svoje uverenja i nadamo se pozitivnom rezultatu. Put Užica fudbaleri Spartak Zlatibor Vode kreću sutra, tako da će biti spremni za subotnju utakmicu. Od prvog meča želja igrača i stručnog štaba subotičkog tima je da nametne svoj stil igre i sigurni smo da rezultat neće izostati ove fudbalske sezone.